naredne dve godine Srbija treba da međunarodno sertifikuje prva tri proizvoda koja će moći da dobiju logo Evropske unije kako bi se prodavali širom Evrope. Prvi poljoprivredni sajam Agro Sirm u Sremskoj Mitrovici okupio preko 100 izlagača i veliki broj poljoprivrednika. Sajam nastao kao nastavak prošlogodišnje izložbe poljoprivredne mehanizacije domaćih proizvođača, koji je po organizovanosti i posvećenosti bio na zavidnom nivou. Očekuje se da će srpskim firmama kojima je privremeno bio zabranjen uvoz proizvoda u Rusiju zbog nepravilnosti u proizvodnji ponovo biti dozvoljen uvoz robe u Rusku Federaciju. I danas smo za vas pripremili najvažnije novosti iz sveta poljoprivrede koje vas očekuju u novom izdanju emisije Agrodan. Dobrodošli! Osigurajte stabilne prinose pšenice. Odaberite sorte francuske kuće Kosad, Sostin, Sobred i Sotis. Daju visoke prinose, stabilnog su kvaliteta zrna i otporne na poleganje. Sostin, Sobred, Sotis. Pšenica za sve terene. Agromarket. Nama veruju. U naredne dve godine Srbija treba da međunarodno sertifikuje prva tri proizvoda koja će moći da dobiju logo Evropske unije kako bi se prodavali širom Evrope. Za sertifikaciju konkurišu proizvodi sa zaštićenim geografskim poreklom kao što su pirotski kačkavalj, leskovački ajvar, fruškogorski med i futoški kupus. Predstavnici Evropske unije obišli su Pirot i upoznali se sa načinom proizvodnje pirotskog kačkavalja. Kačkavalj je prvi mlečni proizvod pirotskog kraja sa zaštićenim geografskim poreklom. Originalnu recepturu, staru više od dva veka, čuva mlekarska škola. Kao potpuno prirodan proizvod konkuriše i za međunarodnu sertifikaciju. Branislav Raketić iz Ministarstva poljoprivrede kaže da je to dobar primer za druge naše potencijalne proizvođače sireva da se uključe u sistem zaštite. Prema njegovim rečima, pionirski korak napravila je mlekarska škola koja je prokrčila taj put. Uslovi sertifikovanja hrane u Evropskoj uniji veoma su strogi. Zato je ovom procesu potrebno pristupiti ozbiljno, korak po korak, istakao je David Liberati, vođa projekta Evropske unije za organsku proizvodnju. Probao sam pirotski kačkavalj. Odličnog je ukusa i veoma sličan jednom siru koji se pravi u Italiji i već ima oznaku Evropske unije. Naravno, vaš kačkavalj ima svoju originalnost i ukus podneblja sa kog potiče. Pirot ima realne kapacitete i treba da ih iskoristi. Kako bi kačkavalj dospeo na police Evropske unije, rekao je David Liberati, a prenosi Radiotelevizija Srbije. Lokalna samouprava će se aktivno uključiti u ovaj projekat. Mi smo spremni, ako treba, da se uključimo i finansijski u tu međunarodnu zaštitu pirotskog kačkavalja, istakao je Goran Popović, pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu. Hrana sa zaštićenim geografskim poreklom je biznis karta za Srbiju. Veoma je važno da proizvodi koji konkurišu za sertifikat imaju realnu proizvodnju i aktivno udruženje iza tih proizvoda. Na taj način šansu dobijaju i mali proizvođači. Logo Evropske unije na njihovim proizvodima otvara jedno veliko tržište, ali i perspektivu srpskim proizvođačima organske hrane. Prvi poljoprivredni sajam Agro Sirm, koji je održan u kazneno-popravnom zavodu u Sremskoj Mitrovici, okupio je preko 100 izlagača i veliki broj poljoprivrednika. Pored izložbe poljomehanizacije, organizovana je i gastroturistička izložba, u okviru koje su se predstavila udruženja žena, proizvođači mesa, sira, alkoholnih pića. Poljoprivredni sajam Agro Sirm organizovan je ove godine prvi put na hipodromu kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici. S obzirom na to da ovaj sajam nema tradiciju, organizatori su bili zadovoljni brojem izlagača i posetilaca. Gradonačelnik Sremske Mitrovice Vladimir Sanader istakao je da je cilj lokalne samouprave da podstiče manifestacije poput ove, na kojima se susreću potrebe proizvođača i agrobiznisa, kako bi u narednom periodu bilo što više investicija u prerađivački sektor. I naravno ono na čemu mi pokušavamo i radimo već duži niz godina jeste pre svega udruživanje samih poljoprivrednika koji se bave
radno intenzivnim proizvodnjama, pre svega voćarstvom i povrtarstvom. Smatramo da jedino tako oni mogu da se razvijaju, da napreduju i da sami sebi obezbede tržište na koje će plasirati svoje proizvode. Jer kažem, i dalje nam je cilj da imamo povećan prihod po hektaru u odnosu na klasične ratarske kulture. Pored ponude mesnih proizvoda, vina, proizvoda od meda, na sajmu su se predstavile turističke organizacije, odnosno etnodomaćinstva iz celog Srema. Naročito zapažena bila je izložba poljomehanizacije u kojoj je učestvovalo oko 40 izlagača, među kojima i Kazneno-popravni zavod Sremska Mitrovica sa svojim programom. Drago mi je da mogu da pokažem da je Kazneno-popravni zavod kao proizvođač poljoprivredne mehanizacije svake godine ima da prikaže nešto novo. Ja sam prošle godine najavljivao novu mehanizaciju u ratarskom programu, sad imamo novu mehanizaciju i u povrtarskom programu i imamo novu mehanizaciju u voćarskom programu. Sajem u Sremskoj Mitrovici posjetio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, koji je tom prilikom napomenuo da je država ove godine značajan novac opredelila za subvencionisanje nabavke nove poljoprivredne mehanizacije. Finansiramo 50% od ukupne cene koštanja jedne, da kažem, alata koji se koriste u svrhu poljoprivrede. Traktore finansiramo kroz IPARD. Polovinom novembra meseca bit će lista oni koji su dobili sredstva iz IPARD fonda, njih 396 koji su konkurisali za traktore, i pozivam sve ostale koji su namerni to da urade, da bit će novi pozivi u naredne dva meseca, tako da novca ima, hvala Bogu, dovoljno za ove namene. Pored izlagača i posetilaca iz Srbije, sajmu su prisustvovali i gosti iz Hrvatske i Republike Srpske. Manifestaciju su organizovali grad Sremska Mitrovica, Kazneno-popravni zavod, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga uz podršku turističke organizacije i Agencija za ruralni razvoj Sremske Mitrovice. Očekuje se da će trima srpskim firmama, kojima je privremeno bio zabranjen uvoz proizvoda u Rusiju zbog nepravilnosti u proizvodnji, ponovo biti dozvoljen uvoz robe u Rusku federaciju, rekao je za Sputnik državni sekretar Ministarstva poljoprivrede Bogdan Igić. Reč je o fabrici mesa i mesnih prerađevina Mitros iz Sremske Mitrovice, preduzeću Agro Papuk iz Kukujevaca i proizvođaču mlečnih proizvoda Mleko Produkt iz Renjanina. Očekuje se da će tim kompanijama u narednom periodu biti ponovo dozvoljen uvoz proizvoda u Rusiju, nakon zabrane koja je usledila zbog nepravilnosti u proizvodnji koje su umeđu vremenu uklonjene, rekao je Igić. Delegacija Srpskog ministarstva poljoprivrede na čelu sa Igićem posjetila je ove nedelje ruski poljoprivredni sajam Zlatna jesen u Moskvi, gde je imala radni doručak sa ruskim ministrom poljoprivrede Dmitrijem Patruševom i sastanak sa direktorom Federalne službe za veterinarski i fitosanitarni nadzor Rusije Sergejem Dankvertom. Dogovoreno je da do kraja godine Moskvu poseti srpski ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, kao i da u istom periodu bude potpisan sporazum o fitosanitarnom nadzoru. Sporazum koji smo pripremili i prosledili ruskoj strani jeste obnavljanje starog sporazuma o fitosanitarnom nadzoru, odnosno zahtevima za promet robe sa visokim sanitarnim rizikom. I očekuje se da će do kraja godine on biti potpisan. Ovo je krovni dokument između Ruske federacije i Republike Srbije u vezi sa fitosanitarnim nadzorom. To će nam doneti preciznije, jasno definisane uslove i procedure za izvoz robe iz Srbije, odnosno uvoz u Rusiju. Na taj način ćemo transparentno i vrlo jasno našim izvoznicima i proizvođačima predočiti šta su njihove obaveze kada je reč o ovom vrlo zahtevnom i sve zahtevnijem tržištu, rekao je za Sputnik direktor Uprave za zaštitu bilja Nebojša Milosavljević. U drugom delu emisije očekuju vas i ove aktuelnosti iz sveta poljoprivrede. Sorte Sotis Sobredi Sostin francuske kompanije Kosad ostvaruju prinos od preko 9 tona po hektaru uz visok sadržaj proteina. Ministar zadužen za regionalni razvoj Srbije Milan Krkobabić obišao je zemljoradničku zadrugu Euro Duo Kalem u selu Lazarevac, kojoj je iz budžeta dat podsticaj za rad od 11 miliona dinara.
Uz dobru agrotehniku i odabir prave sorte moguće je dostići prinose od 8, 9 pa čak i 10 tona po hektaru. Kompanija Agromarket u saradnji sa francuskom kompanijom Kosad nudi poljoprivrednim proizvođačima tri vrhunske sorte pšenice – Sobred, Sostin i Sotis. Slika govori više od reči. Sorte pšenice koje nudi kompanija Agromarket obećavaju vrhunske prinose. Poslednjih par godina proizvodnja pšenice je mnogo uznapredovala i postala je dosta zahtevnija i intenzivnija. Prinosi od 8, 9 pa čak i preko 10 tona su, da kažem, dostižni uz pravu agrotehniku i odabir pravih sorti. Agromarket i semenska kuća Kosad iz Francuske za poljoprivredne proizvođače ove sezone pripremile tri sorte vrhunskog kvaliteta, a to su Sobred, Sostin i Sotis. Sobred, sorta koja je pomerila granice kad je u pitanju visoki prinos zadnjih par godina, to je sorta koja je pobeđivala u ogledima širom Srbije. Ona je sorta bez osja, visine do 80 cm, adaptibilna za sve uslove proizvodnje i veoma tolerantna na prouzrokovače bolesti pšenice. Sostin, sorta sa najvećim potencijalom za prinos, na ovom tržištu najniža sorta, što je jako bitno jer je otporna na poleganje i trpi, da kažem, visoke i velike količine đubriva. I svo to đubrivo zbog tog kratkog stabla, da kažem, gura u klas i klas je impozantne dužine i sa velikim brojem zrna na njemu. Što se tiče otpornosti na bolesti, ove godine se pokazala jako tolerantna. Sostin je sorta srednje kasne vegetacije i nju preporučujemo, kažem, u optimalnim rokovima setve. Setvena norma jeste 450 do 500 klijevih zrna po metru kvadratnom. Sotis, rana sorta sa osjem i sorta koja ima izbalansiran odnos kvaliteta i prinosa. Osigurajte stabilne prinose pšenice. Odaberite sorte francuske kuće Kosad. Sostin, Sobred i Sotis daju visoke prinose, stabilnog su kvaliteta zrna i otporne na poleganje. Sostin, Sobred, Sotis. Pšenica za sve terene. Agromarket. Nama veruju. Ministar zadužen za regionalni razvoj Srbije Milan Krkobabić je obišao zemljoradničku zadrugu Euroduo Kalem u selu Lazarevac, kojoj je iz budžeta dat podsticaj za rad od 11 miliona dinara. Istakao je da očekuje da hladnjača zadruge u Lazarevcu bude centar za otkup i preradu druge klase voća koja se teže prodaje. Došli smo da vidimo kako je zadruga utrošila novac i da li je lokalni budžet spremnan da prepozna značaj udruživanja poljoprivrednih gazdinstava u zadruge, rekao Krkobabić. Takođe istakao je da proizvodi od voća moraju da se zaštiti da uđu u trgovačke mreže i izvoze. Ovo je jedan bitan iskorak. Kad smo pre godinu dana ovde bili, iza nas je ovde bilo brdo, geografija je promenjena, 150.000, jel? Ako se ne varam, kubnih metara zemlje je odavde odneto. Ljudi su ovo odradili besprekorno, hladnjača je sjajna, videli smo kapacitete i sad očekujemo da ovo bude centar, stožer za otkup voća, pored sadnog materijala kojim se bave, da ovde razmišljaju o tim višim fazama prerade. Ovo je pravi objekat za te stvari, a i način da ova zadruga ovde bude stožer za ovaj kraj. Broj kooperanata mora da raste i imaju gde da ponude taj svoj proizvod. Ministar je rekao da je formirano 311 poljoprivrednih zadruga, čime je napravljen iskorak za opstanak sela. Ukazao je da Srbija treba da podstiče razvoj stočarstva jer je potpisan ugovor sa Kinom o izvozu junećeg i jagnjećeg mesa. Osnov svake dobre poljoprivrede je stočarstvo, udeo ukupnoj vrednosti poljoprivrede u dobrim zemljama, po znacima navoda dobrim, uspešnim je 60%, kod nas je to 30%. Stočni fond mora da se obnovi, ali se on ne obnavlja za dan, kao što se i ne uništava za dan. Treba 3 do 5 godina da se on obnovi i do 10 godina. Trenutno, ako kažemo da je neki naš izvoz junećeg mesa manji od 500 tona, jel? 300 i nešto tona, a da je recimo svojevremeno samo Srbija, ajde kažemo SFRJ do raspada, izvozila 100 puta više. Znači 50.000 tona, to vam sve govori. Znači slede nas novi ugovori sa poljoprivrednim proizvođačima, kooperanti da budu pravi, da se staje napune rasnom stokom, da se obezbedi hrana
ali boga mi i sigurne cene. Pokušat ćemo da objedinimo porodična gazdinstva i oformimo što više specijalizovanih poljoprivrednih zadruga kako bi postale robni proizvođači i odolele izazovima tržišta, a isključili prekupce u prodaji robe, rekao je Krkobabić. Smisao svih ovih poseta je upravo da vidimo kakvi su efekti ulaganja, da vidimo na delu gde je otišao dinar građana Srbije. Znači, ideja je jednostavna, pokušavamo da objedinimo porodična poljoprivredna gazdinstva, da ih povežemo, da napravimo zadruge po mogućstvu specijalizovane i da na taj način ta domaćinstva od proizvođača učinimo robnim proizvođačima. Cilj je efikasnost, da se nose na adekvatan način sa izazovima tržišta, da pokušamo da izbegnemo ono što se zovu nakupci, prekupci, makaze cena, da im omogućimo da taj repromaterijal, da te inpute dobiju na vreme, da ih, što je veoma bitno kod zadruga, ne plate odmah. Pomoćnik gradonačelnika Kruševca Marko Milojević rekao je da su akcije pomoći zadrugama i opstanku sela od nemerljivog značaja, a izgradnja hladnjače u zemljoradničkoj zadruzi znatno bi promenila sliku tog kraja. Mreža mladih poljoprivrednika Srbije u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije i Poljoprivrednim fakultetom u Zemunu organizuje savjetovanje mladih poljoprivrednika i agronoma Srbije. Savjetovanje će biti održano u Kongresnom centru Romanije na Zlatiboru od 26. do 29. novembra 2018. godine. Savjetovanje mladih poljoprivrednika i agronoma Srbije predstavlja stručno okupljanje mladih poljoprivrednika i jedinstvenu priliku za razmenu informacija, aktuelnostima, mogućnostima i inovacijama u poljoprivrednoj proizvodnji, kao i afirmaciju kadrova u oblasti poljoprivrede. Cilj projekta je podizanje nivoa informisanosti mladih poljoprivrednika o povećanju efikasnosti proizvodnje, upućivanje mladih na važnost ruralnog razvoja, kao i edukacija mladih u aktuelnostima i inovacijama u poljoprivredi, prenosi AgroSmart. Projekat će omogućiti i direktnu komunikaciju mladih poljoprivrednika i predstavnika državnih institucija, udruženja i kompanije iz oblasti poljoprivrede. Mreža mladih poljoprivrednika poručila je da je projekat i savjetovanje koje je predviđeno njime veoma važan, jer su mladi ljudi ključni za razvoj moderne i konkurentne poljoprivrede, pre svega jer su spremni da investiraju u inoviranje sredstava za rad i time doprinesu povećanju produktivnosti i profitabilnosti poljoprivredne proizvodnje. Također imaju interesovanja da modernizuju i unaprede svoju poljoprivrednu proizvodnju, ali često su neinformisani ili su im sredstva pomoći nepoznanica. Realizacijom ovog projekta mladima na jednom mestu postaju dostupne sve informacije o aktuelnostima, mogućnostima i inovacijama u poljoprivredi Srbije, naveli su organizatori u najavi savjetovanja. Učesnici projekta su mladi poljoprivrednici državne institucije, studenti poljoprivrednih fakulteta, kompanije i udruženja iz oblasti poljoprivrede. Naredne minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. U nedelju ujutru po kotlinama i visoravnima jugozapadne i južne Srbije mestimično magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren u košarskom području, povremeno jak jugoistočni. Minimalna temperatura od 5 do 13 stepeni, a maksimalna dnevna od 21 do 25 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima u popodnevnim satima, kao i osobama sa srčanim i psihičkim tegobama. Bilo je ovo sve za danas. Pratite nas i u ostalim terminima kako biste uvek bili u toku sa dešavanjima iz sveta poljoprivrede. Prijatno i doviđenja!